Mi idemo sada slikom do Cetinja, tamo nas čeka koleginica Nina. Njena prva tema za ovo jutro je rad Doma zdravlja na Cetinju. Kakva je situacija ovog 10. majskog dana? Nina, dobro jutro. Dobro jutro, Bojana, svim našim gledalcima. Dobro jutro vam u studiju. Tako je, provjeravamo za ovo prvo javljanje uživo sa Cetinja, kako funkcioniše dom zdravlja, koliko se dnevno obavi pregleda, koji su to razlozi zbog kojih se najčešće obraćamo ljekarima, ali također najavljujemo i određene novine koje od nedavno ima Cetinski dom zdravlja, a naš sagovornik je direktor doma zdravlja, dr. Marko Radović. Dobro jutro. Dobro jutro, vama Nina. Sve najljepše vašim gledalcima. Dom zdravlja radi u jednoj relaksiranoj atmosferi. Što se tiče same COVID infekcije, imamo par sporadičnih slučajeva, ali to je puno lakše nego što je bilo to s početka januara mjeseca. I koliko se dnevno obavi pregleda, kako sve funkcioniše? Otprilike na nedjeljnom nivou smo do sad imali oko 5000 pregleda, a zadnjih sedmica je to spalo na nekih 3500, znači otprilike od 500 do 700 pregleda na nivou kompletnog doma zdravlja i svih organizacionih jedinica. Koji su to razlozi zbog kojih se najčešće obraćaju ljekarima? U aprilu mjesecu smo imali povećani priliv pacijenata usled infekcije sezonskog gripa tipa A. U dječjoj populaciji imali smo manju epidemiju streptokoknog faringitisa, infektivne mononukleoze, sa pojavom, to je sa proljepšanjem vremena i izlaskom na otvorenom prostoru, iskreno se nadam da će i taj broj da se smanji. Kada je riječ o onim najmlađim pacijentima, šta je razlog zbog kog ih roditelji dovode kod ljekara najčešće? U principu to su povišena temperatura, glavobolja, svi oni simptomi koji su aktuelni za sezonu respiratornih ili kapljičnih infekcija. Kada je riječ o tim brojkama, je li se povećao broj, šta primjećujete, je li se povećao broj građana i građanki koji se obraćaju ljekaru i šta su, u čemu vidite razlog? Pa zadnjih nedjelju dana taj broj je značajno manji. Kažem vam, i atmosferske prilike su takve da ide ka poboljšanju same epidemiološke situacije. Šta je sa specijalističkim pregledima? Kako oni funkcionišu? Mi trenutno, što se tiče naših specijalističkih ambulanti, ambulanti interne medicine i oftalmologije za sada nisu u funkciji, tako da te usluge pružaju kolege iz opšte bolnice Danilo I. Koji se pregledi mogu obaviti ovdje? Pa svi oni internistički pregledi. Što se tiče našeg specifikuma doma zdravlja, tu je centar za plućne bolesti i hemodijaliza. Kada govorimo o novinama, od aprila mjeseca funkcioniše savjetovalište za roditelje, je li tako? Koja je njegova uloga, o kojim temama se govori i kakva je uopšte zainteresovanost roditelja? To nam je novi servis u sklopu preventivnih programa u sklopu primarne zdravstvene zaštite. Ono se bavi ranim intervencijama i prepoznavanjem svih onih razvojnih kašnjenja i upućivanja, to je ranom intervencijom upućivanja na dalju observaciju. Novina je i savjetovalište za trudnice, ali i za dijabetičare, je li tako? U aprilu mjesecu smo počeli sa savjetom, ponovo smo aktivirali sa savjetovalište za dijabetes u dogovoru sa našom koleginicom Suzanom Ivanović, subspecijalistom endokrinologom iz opšte bolnice Danilo I. I danas na startu je u sklopu savjetovališta za reproduktivno zdravlje i škola za trudnice. Koji su dalje planovi doma zdravlja i kakva je opšta saradnja sa građanima i građankama? Pa mi smo odlučili da čujemo glas građana i da prihvatimo sve kritike na račun usluga na primarnom nivou, tako da ćemo od ponedjeljka najvjerojatnije krenuti sa call centrom,
koji je pandan elektronskoj platformi e-zdravlje.me, gdje će svi građani moći da se zakažu za taj prvi pregled i da uzmu svoju hroničnu terapiju preko telefona. Samim tim ćemo svakako uslugu poboljšati. I kada je riječ o trenutnoj epidemiološkoj situaciji, brojke pokazuju da je ona dosta bolja. Kada poredite ovaj period sa možda periodom od prošle godine, isto ovo vrijeme, šta primjećujete i šta je dovelo do toga da su brojke ovakve? Krajem decembra smo imali onaj talas izvan omikron sojem. Od februara i marta mjeseca taj broj pozitivnih slučajeva u konstantnom padu. Zadnjih dva mjeseca se tu drži na nivou 10 do 20 aktivnih slučajeva. Vjerovatno je i sami proces imunizacije doprinio tome, jer smo dali otprilike 19.000 svih vrsta vakcina na nivou teritorije opštine prije Stonice. Znači, prilike to je nekih 59 do 60% obuhvata i prvom i drugom dozom. Za kraj, kažete nam još kakva je zainteresovanost sada u ovom trenutku za vakcinu protiv koronavirusa i gdje se može primiti? Zadnjih dva mjeseca je to interesovanje dosta slabije. Obično su to pacijenti koji planiraju neki put u inostranstvo ili eventualno pomorci. Interesovanje, kaže nam, dosta je slabije, ali mi smo i dalje tu dostupni. I vakcine se može primiti ovdje ili su i dalje aktivni vakcinalni punktovi? Javlja na već karakterističan poznat broj 067-391-666. Hvala najljepše što ste izdvojili vrijeme i što ste bili naš sagovornik. Hvala i vama, sve najbolje.